Više nema dileme, Tuš zatvara svoje prodavnice u BiH. Dilema još postoji samo oko dugova prema stotinjak dobavljača koji iznosi više od 20,6 miliona maraka. U bojazni za dugove dobavljači su alarmirali nadležne, između ostalog, obratili su se i Privrednoj komori Republike Srpske. S obzirom da su došli do informacije da vlasnici ove firme su formirali novo preduzeće koje se zove Tuš Trade, i da sa informacijom da vlasnici Tuša prebacuju svu imovinu na to novo preduzeće i izrazili su bojazan, opravdan bojazan, da će ostati nenaplaćenih potraživanja koje imaju prema firmi Tuš d.o.o. s obzirom da su značajne količine roba do sada njima isporučile, ali nisu uspjeli naplatiti tu robu. Prije 8 godina formirana je firma Tuš d.o.o. Bihać sa osnivačkim kapitalom koji prelazi 20 miliona maraka, da bi kasnije bilo registrovano preduzeće Tuš Trade d.o.o. sa osnivačkim kapitalom od 2000 maraka i sa obavezama prema dobavljačima višim od 20,6 miliona maraka, pojašnjava direktor preduzeća Interkamp Nedim Kalamujić, ukazujući na, kako tvrdi, prevaru. On kaže da je neurednost plaćanja kulminirala krajem prošle godine. A onda su oni pozvali sve dobavljače negdje početkom ove godine da naprave nekakvu novu dinamiku izmirenja obaveza i tako dalje, u smislu nekakvih sedmičnih izlaza, sedmičnog plaćanja, a stari ti dugovi neka stoje. Da li će dug dobavljačima biti isplaćen, pokušali smo saznati pozivom na broj koji je ostavljen dobavljačima radi pojašnjenja mogućih nejasnoća. Tu vam ja ne mogu dati nikakve informacije. Za sve što vas zanima, obratite se na mail adresu PR službe. Poslali smo dopis, ali nikakav odgovor nismo dobili. Dobavljačima se duguje od 1000 do 400 hiljada maraka. Oni ta potraživanja, kako kažu, neće olako pustiti. Dokazi o prevari bit će predočeni tužilaštvu BiH. Upravo za indirektno oporezivanje BiH već nekoliko dana sprovodi istragu. Moram reći da smo uključili između ostaloga i odsek za istrage koji će provjeriti da li je bilo određenih nezakonitosti kad je u pitanju kompletno poslovanje ove dvije kompanije. Istraga se sprovodi zbog neopravdanog traženja povrata PDV-a i sumnjivim transakcijama sa povezanim pravnim licima, kazao je Kovačević.